Onaj ko ne zna kako izgledaju opojne droge, mogao je danas saznati iz letaka koje su građanima dijelili pripadnici policijske uprave Bijeljine. Naime, na promotivnim letcima odupri se virtualnim izazovima koji su danas dijeljeni u centru Bijeljine, Ministarstvo unutrašnjih poslova Srpske je prikazalo fotografije opojnih droga, simptome upotrebe, ali i dalo savjete roditeljima kako da prepoznaju simptome konzumacije. Policijska uprava Bijeljine od početka godine do danas nadležnim tužilaštvima podnijela 20 izvještaja u kojima su prijavljena 23 lica koja su počinioci krivičnog djela zloupotrebe opojnih droga. Od tih 23 lica, 6 lica su povratnici u izvršenju krivičnih djela, jedno lice je maloljetno. Oni su počinili 31 krivično djelo iz oblasti zloupotrebe opojnih droga. Također, od početka godine do dana 60 lica je lišeno slobode zbog vožnje pod dejstvom opijata. Istima su izdati prekršajni nalozi. Kod ovih lica je uglavnom pronađena droga od klasične derivata biljaka koje rastu u prirodi preko sintetizovanih hemijskih substanci do medikamenata. Pripadnici policijske uprave Bijeljina, preduzimajući aktivnosti na sprečavanju i otkrivanju krivičnih djela iz oblasti zloupotrebe opojnih droga, zaplenili su određene količine opojnih droga, marihuane, hašiša, amfetamina kao i komada medicinskih droga. Policijska uprava Bijeljina je u prvoj polovini ove godine organizovala i niz predavanja u završnim razredima osnovne, ali i u srednjim školama, čiji cilj je, kako je rečeno danas, upoznavanje mladih sa štetnim dejstvima opijata.